60 godina klasike u Konstantinovom gradu. Naziv je koncerta kojim je Niški simfonijski orkestar obeležio 6 decenija od svog osnivanja. Ovim se obeležava i 17 vekova od proglašenja Milanskog edikta i početak koncertne sezone. 1953. Gradski simfonijski orkestar, jedna grupa entuzijasta se tako počinje sa ljudima koji imaju drugačije vidjenje i stvarnosti, s ljudima koji su spremni da stvari to rade i koji su spremni da se sukube sa svima. I od te 1953. godine, imamo punih 60 godina, sada je već naš simfonijski orkestar, jedini iz Beogradski. Niški simfonijski orkestar osnovan je pre 60 godina, kada se mladi, tek oformljeni muzički kolektiv pod imenom Gradski simfonijski orkestar predstavio građanima Niša prvim simfonijskim koncertom 16. marta 1953. Niški simfonijski orkestar, repertoarom koji obuhvata dela od baroka do najsavremenijih dela domaćih i svetskih kompozitora, nastoji da populariše simfonijsku muziku. Atraktivnim, kvalitetnim programom i izvođenjima proširen je krug slušalaca, poštovalaca i ljubitelja umetničke muzike. Ovim koncertom rukovodilo je 10 dirigenata, nekadašnjih i sadašnjih saradnika simfonijskog orkestra. Na programu su bile popularne kompozicije Mendelsona, Glinke, Čajkovskog, Mozarta, Offenbacha i Rossinija.